Pozdrav narode, ja sa kanala Sve o svemu i danas vam predstavljam priču o Delijama. Pa da počnemo. Delije ili Delije Sever je naziv za ujedinjene navijače sportskog društva Crvena zvezda, pre svega fudbalskog kluba Crvena zvezda. Do ujedinjenja je došlo na pravoslavni Božić 7. januara 1989. godine. Delije predstavljaju jednu od najpoznatijih navijačkih grupa na svetu. Prema izboru organizacije Svet Ultrasa, koja na društvenim mrežama okuplja preko 450.000 navijača, grupa Delija je izabrana za najbolju navijačku grupu na svetu u 2016. godini. Delija kao navijačka grupa oformljena je ujedinjenjem svih navijačkih frakcija. Između velikog broja imena koja su bila u opticaju za jedinstveno ime svih najvernijih navijača izabrano je Delije Sever. Ortodoks Army, Severne pesnice i Polarni medvedi bili su samo neka od 10 predloženih imena. Predlog Ortodoks Army, pravoslavna armija, koja se u startu svidela većini prisutnih, ubrzo je i odbačena, jer se u to vreme širom jugoslovenskih stadiona bila velika hajka vlasti na svaku pesmu, zastavu ili ime navijačke grupe koja ima konotaciju na versku ili nacionalnu pripadnost. Delije su uvek imale svoje grupe i podgrupe. Trenutno najorganizovanije i najbitnije grupe Zvezdinog Severa su Belgrade Boys, Brigate, Ultra Boys i Heroes. Navijači Crvene zvezde i Olimpijakosa razvili su duboko prijateljstvo. Navijači oba tima su sebe nazvali pravoslavna braća. Mnogo puta navijači Crvene zvezde iz različitih navijačkih klubova su bili na utakmicama Olimpijakosa, posebno protiv njihovog najvećeg rivala Panathinaikosa. Odnedavno Orthodox Brothers su počeli da uključuju navijači Spartaka iz Moskve. U ovom trenutku Delije spadaju u jednu od najorganizovanijih, najvernijih, najbučnijih i najboljih navijačkih grupa u Evropi, a i šire. Vođe navijača Delija su bili Željko Ražnatović Arkan, Vladimir Šavija, Dragan Vasić Gaga, Velibor Dunić i dugogodišnji navijač Crvene zvezde legenda Miodrag Milosavljević, poznatiji kao Mile Srbin. I to bi bilo to što se tiče ove priče o Delijama. Ako vam svidio klip, ostavite like i subscribe, a mi se vidimo u nekom narednom klipu. Pozdrav!